Na ovogodišnjem BG Car Showu predstavljena je i kompletna gama BMW limuzina i X modela. Zvezda štanda bio je trendsetter BMW X2, potpuno nesvakidašnji model BMW-ove game, zatim izloženi su BMW X4 i X5 koji dolaze sa uštedom do čak 18.000 evra, a predstavljen je i BMW i3 u Melbourne Red boji po prvi put dostupnoj za ovaj električni automobil. Kada su mini modeli u pitanju, novi vizuelni identitet brenda predstavljen je u restilizovanim mini hatch modelima Cabrio i JCV, dok su klijenti koji su se opredelili za kupovinu mini Countryman modela očekivali i posebne finansijske pogodnosti. Ove godine smo izložili na BMW mini štandu 16 automobila, baš kao što ste rekli, 4 minija i 12 BMW modela. Kada su u pitanju premijere, svakako bih na prvom mjestu izdvojio prvo model BMW X2, to je prvi ikada. BMW X2, odnosno broj koji je nedostajao u X gami na putu od X1 do X6 i on nam je onako glavni model na štandu, njega smo i ovako najviše istakli. Zatim posle toga rekao bih da je najsimpatičniji model BMW i8 Roadster koji je stigao pravo sa ženevskog salona gde je doživeo i evropsku premijeru, a zatim i model BMW M5 koji je prvi put predstavljen srpskoj javnosti, prvi BMW-ov M automobil sa pogonom na sva 4 točka, odnosno sa X-Drive pogonom koji isporučuje 600 konjskih snaga. Onako je ona prava poslastica u biznis sport klasi automobila, verovatno možda i najpoželjniji automobil trenutno iz biznis klase. Kod minija također imamo za prave ljubitelje ovoga brenda nešto novo? Tako je, mini je, uspeli smo za ovaj sajam da obezbedimo restilizovani mini hatch i mini cabrio, znači to su modeli koji su aktuelni, pretrpeli su određenu restilizaciju. Ono što će ljudima biti najsimpatičnije kod ovih automobila, što su na primjer zadnja štop svetla, sada imaju LED svetla u obliku britanske zastave i to je onako, dodaje miniju još taj moment nasleđa koji on nosi već ovih 58 godina. I naravno, pored ta dva nova, odnosno restilizovana modela, imamo i dva akcijska Countrymana. U pitanju su Countryman Cooper D i Countryman Cooper, odnosno varijanta sa benzinskim i sa dizel motorom, koji donose uštede od nekih otprilike oko 4000 € u zavisnosti od varijante koja je u pitanju.